Rezultati izvještaja predstavljaju podatke na osnovu broja odredišta na koje vlasnici pasoša mogu da pristupe bez traženja vize. Pored toga, jedan od ključnih faktora prilikom mjerenja jeste i onaj što se zove direktna veza između snage pasoša i pristupa globalnoj ekonomiji. Ove 2023. godine, 5. godinu za redom, na vrhu liste našao se Japan, čiji pasoš vlasnicima omogućava bezvizni pristup 193 države koje čine 98% svjetske ekonomije. Upoređenja radi, građani najniže rangiranih zemalja poput Afganistana sa 27, Iraka sa 29 ili Sirije sa 30 odredišta su praktično uskraćeni za mogućnost ekonomske mobilnosti i rasta. Ovo su najbolje rangirani pasoši za 2023. godinu. Prvo mjesto Japan, na drugom mjestu Singapur i Južna Koreja, na trećem mjestu Njemačka i Španija, na četvrtom Finska, Italija, Luksemburg, na petom mjestu Austrija, Danska, Norveška, Švedska, na šestom Francuska, Irska, Portugal i Ujedinjeno Kraljevstvo, na sedmom mjestu Belgija, Novi Zeland, Švicarska, Sjedinjene Američke Države i Češka, na osmom mjestu Australija, Kanada, Grčka i Malta, na devetom Mađarska i Poljska i na 10. mjestu Litvanija i Slovačka. Najslabije rangirani pasoši za 2023. godinu su na 102. mjestu Sjeverna Koreja, 103. Nepal, 104. Somalija, 105. Jemen, 106. Pakistan, 107. Sirija, 108. Irak i 109. Afganistan.